Ni gorih futbalera, niti boljeg futbala, jedan je slogana druženje, dva amaterska kluba iz Donje Gorice, prijestonice futbalskog amaterizma u Crnogoraca. Najveći rekreativni derbi u državi, ekvivalent velikih gradskih derbija Beograda, Rima i Buenos Airesa, u kojem se u jednim kolima dolazi do terena. Između potencijala i depresiva, ponovo je aktuelan na radost brojne armije navijača. Povratkom jednog od idejnih vođa depresiva, vječnog kapitena Miloša Vulikića iz Pečalbe, obnovilo se istorijsko rivalstvo dva najbolja crnogorska primjera da ne moraš znati to što radiš da bi se time bavio. Tako je u 43. derbiju Donje Gorice klub malog futbala Potencijal savladao studentski futbalski klub Depresivo 54B sa 8-6. Učesnici prve lige u mini futbalu pokazali su da igranje sa iskusnijim i jačim rivalima može samo da nadogradi njihov kvalitet, a rutina kojom su lako završavali akcije nakon kontranapada sada je lako primjetna. Ekipa koju predvode menadžer Stojan Stamenić i pomenuti kapiten Vulikić bila je borbena, ali nedovoljno da izađe sa pozitivnim rezultatom. Ovo je ukupno 162. meč, ako se ne varam, u našoj istoriji, što znači da smo, evo, nakon toliko meča opet vjerni jedni drugima. Prvi meč je bio protiv Depresiva, 162. je protiv Depresiva, nadam se će biti neki 562. Tako da će ova priča pravih amatera u pravom smislu te riječi nastaviti da živi godinama. Možemo li malo statistički da upoznamo javnost kako stoje Potencijal i Depresivo nakon toliko duela? Ovo je 43. zajednički meč. 4 meča su završene nerešeno, što znači da je, čini mi se, 22 pobjede su Potencijala, 17 Depresivovih i 4 nerješena. Ako se ne varam, ako sam dobro sabrao, to nije. Koliko vam znači što ćete opet igrati sa, ajde, uslovno rečeno, nekim lakšim protivnikom? Imate bolna iskustva rezultatska, prije svega, iz mini futbal ligi. Liga je malo možda i preveliki zalogaj takmičarski gledano, ali utakmice s Depresivom su zadovoljstvo na više nivoa, i samom takmičarskom i sportskom i na nivou druženja. Znači i ljudima koji imaju manju minutažu u ligi. Tamo smo ipak posvećeni, trudimo se da izvedemo najbolji sastav i najspremnije momke. Ovdje već se otvara mogućnost za neka 2 ili 3 igrača koja su tu negdje na ivici prvog tima da daju sve od sebe i da, naravno, kroz upravo ovakve mečeve dođu bar do klupe ili do tima u ligi. Kako vam izgleda ovaj novi Depresivo? Ona ekipa od prije pola godine i ova ima već, čini mi se, dosta različitih članova. Depresivo je sad, čini mi se, svježe, imaju par mlađih momaka koji su, čini mi se, možda i bolje nekoj fizičkoj spremi, ima par ljudi tu koji se bave fudbalom. Neko malo ozbiljnije, neko ne, ali vidi se da bar ima ljudi koji imaju dosta lijepih tehničkih karakteristika u svojoj igri, tako da je zadovoljstvo uvijek. Mi imamo ljudi koji opet su duboko negdje u 30. godinama i ako su u stanju da se nadmeću s momcima koji su 20. i 25. godina, onda je to neki način i motiv za njih i pokazatelji su na pravom putu u smislu podizanja kondicije. Tek je 12. derbi unio malo osmiha u redove Depresiva. Kako stoje stvari u tom klubu, ne vjerujemo da će se uskoro popraviti loš bilans u duelima sa Potencijalom. Iako su očekivanja javnosti ogromna, istaknuti novinar Arene, a menadžer Depresiva Stojan Stamenić, smiruje strasti i ekskluzivno otkriva da postoje nesuglasice s upravom kluba u vezi sa finansijskom situacijom i pojačanjima. Možda se narod od Crnoj Gori malo dozove sa tim očekivanjima, pa treba budemo svjesni da smo mi jedan klub iz male zemlje, ograničen financijski u skladu i sa ekonomskom situacijom u Republici, tako da nadamo se da će makar taj psihički pritisak koji je očigledan u ovim posljednjim danima splasnuti, tako da će moji momci konačno krenuti. Evo sad je 6-2, još jedan god da damo do kraja meča, ja sam zadovoljan. Ekipa je skrpljena tako kako jeste, uprava kluba na čelu sa gospodinom Milikom Lekovićem mi nije dala odriješene ruke u prelaznom roku. Tako da tu je šta je, ja radim, bolji angažman ne mogu naći u ovom trenutku, ali u redu je. Ne želim se, ipak je to Depresivo, to je klub koji je u mom srcu. I moja želja je da moj klub dođe u situaciju da se uopšte ne poredi sa Potencijalom, pošto mislimo da smo u nekoj ravni koja je daleko iznad njihove. Naravno, najmanje fudbalski, ali filozofski, životno, kako hoćete. Pa ćemo vidjeti polako iz meča u meč, iz utakmice u utakmicu, da se što bolje upoznajemo, da noge budu lakše, da psihički jednostavno postanemo jedna skladna cjelina. Ja ću biti vrlo zadovoljan za nekih par mjeseci ako tamo, ako Bog da, negdje u junu odigramo finale UEFA-e i naravno pobijedimo istog ovoga rivala.
Pedagog po profesiji, a kapiten tužnih ljudi Miloš Vulikić ne smatra da će se njegovim povratkom u sastav stvari bitno promijeniti. Naprotiv, naglašava da fudbal koji igra depresivo i nema neku svjetlu budućnost. Bitno je druženje i dobra zabava uz loš fudbal. Razlog mog povratka u Podgoricu je upravo ta želja fanova da se ja vratim u depresivo, da predvodim ponovo ovaj uspješni klub i ja sam se to vratio. Pošto je depresivo jedna tužna crnogorska priča, naše su ambicije da igramo samo, pa rezultati će doći. Depresivo je takav klub da nam uopšte fanovi ne trebaju. Svako ko lajkuje to depresivo na Facebooku, radi to svojnovoljno, mi od nikog ne tražimo da nas voli i tako. Svako ko želi da igra u depresivo mora ispuniti ta dva, tri ključna uslova, to je da je tužan, da je depresivan i da je pesimista. Fudbal ne mora da zna da igra, kao što većina od nas i ne zna da igra fudbala. S druge strane, potencijal izrasta u gromadu na crnogorskom fudbalskom tržištu. Obrnuto proporcionalno rezultatima u prvoj ligi mini fudbala, njihova popularnost ekstremno raste. Predsjednik kluba navijača i poštovalaca potencijala objasnio nam je da se pul sponzora uvećava. Pa što se tiče marketinga, mi smo uspjeli da podignemo web stranicu, kao i da napravimo dosta kvalitetnu Facebook stranicu, na kojoj imamo preko nekih 700 fanova za sad. Mislim da je to cifra. I mnogi ljudi su zainteresovani za naš klub, što da pristupe našem klubu, što da nam pomognu finansijski. Za sada smo imali par sponzora koji su nam dali novac da bi pristupili prvoj ligi mini fudbala Crne Gore. Radimo na tome da klub dobije što više simpatija, ne bi li malo poboljšali našu finansijsku situaciju i privukli još koje sponzore. Kapiten potencijala Boris Šekularac smatra da je aktivacija depresiva pravi potez za njegov klub, jer konačno može da djeci objasni šta je to pobjeda nakon što su dobro utvrdili gradivo u vezi poraza. Jedno veliko iskustvo za nas, jedna velika nepoznanica u početku i osjetno naše upoznavanje sa svim tim, da kažem, novim sistemom, novim naporima, novim pristupom igre, tako da kažem, jer smo se mi bavili bukvalnim amaterskim rekreativnim fudbalom, bez toliko tempa, bez toliko taktičnosti i borbe za svaku loptu. Mogu da kažem da smo se polako privikli. Tako da kažem, ulazimo u taj ritam takmičarski, još uvijek to nije na nivou prve lige, makar ne ovih najboljih ekipa, a svakako se nadamo da do kraja uzmemo još neki bod, možda čak i pobjedu, vidjet ćemo. Mi smo ispunili naše ciljeve za ovu godinu, i sportske i ljudske, i znači ispunili smo naše ambicije i sve što uradimo sad preko toga je samo jedan veliki plus za sve nas. U svakom slučaju jedno veliko, veliko iskustvo i u igračkom i u ljudskom smislu za sve članove potencijala. I igramo prilično podređenu ulogu u prvoj ligi i nemamo toliko prostora da igramo, toliko da kažem da igramo, tako da igre sa lakšim protivnicima, neću da kažem daleko od toga da su to neozbiljni protivnici ili bilo šta, nego jednostavno su lakši, možda u našem nivou u odnosu na prvoligaške ekipe, nam mnogo znače da možemo da razvijamo svijest o igri, o nekim stvarima koje naučimo tamo gledajući i igrajući protiv jačih ekipa, čisto da pokušamo da ih prenesemo u našu igru i da kažem da ih usadimo u svijest. U ovom trenutku amaterski mini fudbal igra se na preko 15.000 terena u Evropi uz učešće više od 5 miliona fudbalera rekreativaca. Bez obzira da li si naklonjeniji depresivnoj filozofiji ili progresivnom potencijalu, bez obzira da li si dobar ili loš fudbaler, mjesta ima za sve. Budi spreman da igraš i ti.